Poštovani gledaoci, nalazimo se u prostorijama Karate kluba Do, gdje je u toku jedan od njihovih redovnih treninga. U mom društvu je jedna od sagovornica ovog puta, to je trenerica i takmičarka Karate kluba Do, Stefani Kreš, kojoj želim dobrodošlicu u naš program. Dobar dan, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima i slušateljima. Evo, stigli smo na jedan od treninga, kao što vidimo tu je zagrijavanje, da nam kažete nešto više o trenažnom procesu, kako protiče, koliko su vrijedni ovi takmičari i takmičarke. Što se tiče trenutno ovog, da kažem, ambijenta i otvaranja ovog prostora, mogu istaći da sam jako sretna što sam dio istog, obzirom da sam završila i fakultet za tjelesni odgoj i sport. I sport je svakako moja velika strast i otvaranje ovakvog ambijenta je ostvarenje mog sna. Trenutno u dvorani se nalazi prva grupa, odnosno prvi tim što se tiče Karate kluba Do Tuzla. Mi trenutno krećemo sa treningom i zagrijavanjem. Tamo u sljedećoj prostoriji nalazi se i teretana, gdje se također trenutno odvija trening sa drugom grupom i kasnije će nam se pridružiti žene, jer imamo fitness. Kao što znamo, Karate klub Do redovno ostvaruje dobre rezultate kako na domaćoj, tako i međunarodnoj sceni. Evo, najsvježiji je vaš nastup na turniru u Čačku, pa da se malo osvrnemo na to drugo mjesto. Ja sam se skoro vratila sa izuzetno jakog takmičenja u Čačku. Vratila sam se sa srebrnom medaljom. Takmičenje je bilo izuzetno teško. Također moja kolegica Emina Sipović je osvojila drugo mjesto. Što se tiče samih mojih mečeva, imala sam izuzetno teške mečeve protiv izuzetno iskusnih takmičarki koje će me čekati i na evropskom prvenstvu. Evo, inače, ovo je tvoje, čini mi se, četvrto, peto takmičenje, jako takmičenje ove godine. Koliko si zadovoljna nekom formom pred ono sve što te očekuje? Početak godine je bio zaista jako težak. Ja sam nastupila na dvije svjetske serije. Prva je bila u Atini, gdje sam osvojila, odnosno stvarila visoko peto mjesto. Zatim državno prvenstvo, gdje sam osvojila prvo mjesto. Nakon toga je bilo balkansko prvenstvo, gdje sam nastupila i pojedinačno i ekipno. U pojedinačnom sam također zauzela visoko peto mjesto i zajedno sa svojim timom osvojila drugo mjesto. Nakon toga sam nastupila na svjetskoj seriji na Kipru, gdje sam uzela drugo mjesto i sa svim tim rezultatima i naravno sad i međunarodni turnir u Čačku. Nakon svih tih takmičenja ja se nalazim trenutno na osmom mjestu na svjetskoj rang listi i svakako sad me čeka i evropsko prvenstvo u Zadru. Kakva su tamo očekivanja? Očekivanja su svakako jako velika. Naravno, pripremat ćemo se za taj turnir i ako Bog da, donijeti kako za naš grad, tako i za našu domovinu najsjajniju medalju. Evo, što se tiče generalno kluba i njegovih rezultata, obzirom da si jedna od trenerica, koliko si zadovoljna njihovim angažmanom, koliko si zadovoljna njihovim rezultatima? Pored svog takmičarskog dijela, ja sam i trenerica u našem klubu. Svakako jako sam zadovoljna i sa mojim kolegama sa kojim treniram u prvom timu, ali i mlađom, da kažem, skupinom koja konstantno donosi izvanredne rezultate. Hvala za ovaj razgovor i sretno u nastavku. Hvala vama.
Sa nama je jedna od takmičarki karate kluba, to Melina Ibrahimović, koju također želim dobrodošlicu u naš program. Hvala, lijep pozdrav vama i vašim gledalcima. Evo, možemo reći da je tvoja forma izuzetno dobra, da u posljednje vrijeme si nastavila sa onim dobrim rezultatima. Pa jeste, evo, početak ove godine mi je počeo izuzetno dobro. Prvo sam nastupila na Evropskom prvenstvu za mlađe seniore, na koje sam se plasirala na osnovu toga što sam prvakinja države i treća na Balkanu. Tu sam nakon izuzetno jaka pet meča uspjela da dođem na peto mjesto, gdje sam nažalost izgubila u borbi za bronzanu medalju u posljednjim sekundama, ali to je izuzetno dobar rezultat kako za mene, tako i za Bosnu i Hercegovinu. Nakon toga me dočekalo i državno prvenstvo za seniore, jer ja imam pravo nastupiti u dvije kategorije. Tu sam imala finale sa svojom kolekcijom iz kluba, gdje sam ja postala viceprvakinja države. Nakon toga na Balkanskom prvenstvu uspjela sam da dođem do drugog mjesta, odnosno da postanem viceprvakinja Balkana u izuzetno jakoj konkurenciji i meni su sve te takmičarke bile dosta iskusnije i dosta starije od mene. Isto tako osvojila sam i drugo mjesto u sklopu tima Bosne i Hercegovine u tom ekipnom dijelu takmičenja. Ono što mi preostaje jeste ove godine da se pripremam za državno prvenstvo za mlađe seniore i naravno svi ovi izborni turniri za svjetsko prvenstvo koje nas očekuje krajem ove godine. Koliko si ti lično zadovoljna svojim rezultatima i napretkom koji je evidentan? Pa da, ja sam zaista zadovoljna ovim rezultatima, pogotovo početkom ove godine. Zaista vidi se ogroman napredak, pogotovo u posljednje vrijeme zato što smo osigurali najbolje uslove za treniranje, gdje imamo i karate i teretanu na istom mjestu, što mi dosta olakšava da uskladim svoje obaveze sa školom i sa karateom, jer ja sam također učenica četvrtog razreda medicinske škole gdje imam prosjek 5.0. Eto, zaista sam zadovoljna sa trenažnim procesom i nadam se još boljim rezultatima u toku ove godine. Šta bi to bili bolji rezultati u toku godine? Čim je bila zadovoljna? Pa bila bi zadovoljna da opet potvrdim status prvakinje države i da osiguram sve plasman na svjetsko prvenstvo te da pokušam doći do neke medalje. Hvala puno na razgovoru i puno sreće u nastavku. Hvala vama. Sa nama je trener i direktor karate kluba Do Anto Krešić, kome također želim dobroveče i dobrodošlicu u program RTS. Dobroveče, lijepi pozdrav vama i gledatelja i hvala što ste došli u naše nove prostorije. Evo, malo čas smo pričali o trenažnom procesu, sa vama ćemo o nekim drugim stvarima, naime pred nama je novo izdanje turnira koji tradicionalno organizujete svake godine. Pa da, evo, ovo je već tradicionalni 9. BiH Valentinovo. Tako da smo jako ponosni i sretni što o našem gradu, našem kantonu i našoj državi poklanjamo ovako jedan veliki turnir. Ove godine se poklapa sa značajnim praznicima kada je u pitanju Uskrs, evo i Ramazan je u ovom trenutku. Tako da možda neće brojčano biti kako je to bilo do ove godine, ali svakako kvalitet i toplina nas domaćina neće biti umanjena, turnir će biti svakako na najvišem nivou kao i do sada. Evo što se tiče samog turnira, koliko je do sada stiglo prijava, odakle nam sve gosti dolaze? Pa najavljeno je 9 država da će doći u Bosnu i Hercegovinu, otprilike sada mislim da je često 500 na prijavama, međutim vi znate mi u karateu se uvijek prijavljaju zadnji dan, zadnji sat se prijavljaju, tako da ja očekujem tamo negdje oko 800 takmičara da treba da bude i to je sasvim solidno u ovakvim uvjetima u kojim sad održavamo. Mi smo inače imali velike probleme kada je u pitanju ovaj termin, vi znate da je on posvećen Valentinu i on se uvijek održi oko 14. znači prva ova sedmica, međutim prebukiranost našeg medana
nije dozvolila termin u tom vremenu, a mi ne možemo opet u manjoj sali držati tako veliko međunarodno natjecanje koje zahtjeva određene uvjete da bi se moglo držati. Evo, ne mogu da ne pitam i to da mi kažete sa kojim snagama vi nastupate na turniru, šta očekujete od svojih nada? Pa ovako, mi ćemo nastupiti sa prvom i drugom ekipom kad je u pitanju naš turnir. Možda će neko iz druge i treće ekipe ovih mlađih nastupiti u nesuđenim kategorijama, ali prva i druga ekipa će biti u punom sastavu, njih 40-50, i mi svakako očekujemo da ćemo dati jedan sjaj ovom turniru i lepršavost kada je pitanje, obzirom da pogotovo evo nastupiće velike državne evropske i svjetske zvijezde na ovom turniru. Evo, ovaj razgovor vodimo u prostorijama Karate kluba Do. Malo čas smo bili i konkretno na treningu, sada smo u ovoj prostoriji sa peharima i medaljama, tu je i teretana. Otvaranje bi trebalo biti sljedeće sedmice, ali tako? Pa evo, sljedeće sedmice mi izvančno ćemo krenuti sa upisom, otvaranjem, obzirom da neće ovo samo biti prostor za Karate klub Do Tuzla, nego će biti otvoren i za treća lica, odnosno komercijalno za fitness i teretanu. Tako da, ali cilj mene kao čovjeka i uprave je bio da napravimo najsavremeniji prostor kada je u pitanju karate sportu u ovom dijelu Europe. Znači, jedan klub u Bosni i Hercegovini niti u Europi nema ovo što smo mi napravili na jednom mjestu sve. Znači, ko želi da se bavi vrhunskim sportom, onda to stvarno može i uspjeće u ovom klubu. Hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme ovaj razgovor. Želim vam puno sreće u nastavku rada. Hvala vam puno. Poštovani gledalci i slušalci, dakle, bio je to i Anto Krešić, trener i direktor karate kluba Do. Čuli ste sve o predstojećem turniru Valentinovo BiH 2024. Razgovore smo vodili u njihovim novim prostorijama i vidjeli ste da je tu dobra atmosfera i da očekuju dobre rezultate u nastavku svojih karijera. Toliko za ovu sedmičnu rubriku sa sportskih terena.